Sa ciljem podizanja nivoa kvaliteta obrazovno-vaspitnog rada, u opštini Stara Pazova je započet projekat uspostavljanja mreže saradnje između obrazovno-vaspitnih i drugih relevantnih ustanova u lokalnoj zajednici sa akcentom na uključivanje dece iz osetljivih grupa u sistem obrazovanja i vaspitanja i njihovoj tranziciji kroz taj sistem. Naš osnovni cilj je da svako dete dobije kvalitetno obrazovanje u odnosu na sebe, znači govorimo i o pravičnom obrazovanju i ono što je najvažnije i početak svega, to je da bude dostupno obrazovanje. Pored boljeg i jednakog školovanja za svu decu, projekat bi trebalo da doprinese i njihovom kasnijem zaposlenju. 1. septembra kad nam dođe 150 učenika, pa ne znamo koje dete ima kakav problem, kako je sa učenjem. To je sad prilika, znači da te informacije imamo ranije, da ne bismo mi njega upoznavali tamo neko vreme, pa tek u januaru saznali da šta se sve od njega može očekivati, da možemo da reagujemo na vreme, da svakom od tih učenika koji kod nas dođu pružimo ono koliko on može, da iz njega izvučemo, da tako kažem, ono najbolje što on može i na kraju da mi ćemo pokušati, odnosno pokušavamo da sarađujemo sa privredom, ovde će biti prisutna i lokalna samouprava sa ciljem da taj učenik koji kod nas završi već sutra dan može da se zaposli. Od 2010. godine u opštini Stara Pazova postoji interresorna komisija u čiji rad su uključeni predstavnici obrazovnih, zdravstvenih i socijalnih institucija, a koja deluje prvenstveno kao podrška deci iz osetljivih grupa. U poslednje vreme je u sistemu obrazovanja postignut značajan napredak, smatra prosvetna inspektorka Mileva Ljubinković. Dve ili tri godine dosta se radilo i ulagalo u samo obrazovanje, posebno od same lokalne samouprave. Bila je puna podrška školama, ne samo u materijalnom, finansijskom smislu, nego i u smislu podrške raznih timova, koordinacije između škola, samih učenika, đaka i privrede. Cilj projekta umrežavanja svih institucija čija je uloga značajna u sistemu obrazovanja je i uvođenje programa profesionalne orijentacije u niže nivoe obrazovanja.